Dobar dan i dobrodošli u školu Rajak. Kao što smo najavili, u ovoj video lekciji radit ćemo zadatke u kojima se pominje visina i težište trougla. Da vidimo zadatke. Prvi zadatak. Visina koja odgovara hipotenuzi pravouglog trougla gradi sa jednom katetom ugla do 27 stepeni. Odrediti oštre uglove tog trougla. Nacrtat ćemo pravougli trougao. Neka je ovo naš pravougli trougao. Obeležit ćemo oštre uglove, alfa i beta. Obeležit ćemo temena, a, b, c. Kaže se, visina koja odgovara hipotenuzi pravouglog trougla gradi sa jednom katetom ugla do 27 stepeni. Nacrtat ćemo visinu koja odgovara hipotenuzi. Neka je ovo visina koja odgovara hipotenuzi. Sa jednom od kateta gradi ugao od 27 stepeni. Mi ćemo napisati da je ovo ugao od 27 stepeni. Posmatramo ovaj ovdje trougao. Koje on unutrašnje uglove ima? Jedan unutrašnji ugao je 27 stepeni, drugi je 90 stepeni, treći ugao je beta. Koristimo činjenicu da je zbir unutrašnjih uglova u svakom trougao 180 stepeni i kada rešimo tu jednačinu dobit ćemo kolika je vrednost ugla beta. Dakle, beta plus ugao od 27 stepeni plus ugao od 90 stepeni, to su unutrašnji uglovi ovog trougla, njihov zbir je 180. Savraćamo, beta plus 117 stepeni jednako je 180 stepeni i ugao beta dobit ćemo tako što ćemo od 180 stepeni oduzeti 117 stepeni, dakle ugao beta je 63 stepena. Ugao alfa možemo dobiti iz ovog drugog trougla, ako je ovdje 27, onda je ovdje 90 minus 27. Međutim, mi ćemo koristiti činjenicu da u pravouglom trouglu oštri uglovi su komplementni, dakle alfa plus beta je 90 stepeni. Zamenit ćemo umjesto beta ovo što smo ovdje dobili, što smo izračunali i dobit ćemo koliki je ugao alfa. Alfa plus 63 stepena je 90 stepeni. Ugao alfa ćemo dobiti kao 90 stepeni minus 63 stepena i dobijemo da je ugao alfa 27 stepeni. Drugi zadatak. Visina koja odgovara osnovici jednako okrugog trougla 1,5 decimetara. Izračunati udaljenost vrha tog trougla od težišta trougla. Nacrtat ćemo jednako okrugi trougao. Neka je ovo naš jednako okrugi trougao, obeležit ćemo temena. Kraci su BC i AC, osnovica je A. Visina koja odgovara osnovici jednako okrugog trougla je 1,5 decimetara. Mi ćemo povući visinu. Ovo je 1,5 decimetara. Ono što moramo da znamo da se visina koja odgovara osnovici zapravo poklapa sa težišnom duži. Dakle, ova visina je 1,5 decimetara. Dakle, visina HA je 1,5 decimetara. To zapravo znači da je i TA isto 1,5 decimetara. Ponavljam, visina koja odgovara osnovici se poklapa sa težištem duže koja odgovara osnovici. Sad znamo da je težište ovdje negdje. Mi znamo da težište deli težišnu dužu u razmeri 2:1. Dakle, ovaj ovdje deo je duplo veći od ovog ovdje dela. To zapravo znači da naša duž CT, ono što se od nas traži, predstavlja 2/3 od same težišne duži. Dakle, ako su ovo dva dela, a ovo je jedan deo, cijela težišna duža ima tri jednaka dela, od ta tri jednaka dela, jedan deo se nalazi ovdje, dakle, od težišta do stranice, a preostala dva dela nalaze se između težišta i temena. Nas to interesuje, podelili smo na tri jednaka dela, dva od ta tri jednaka dela ulaze u naše CT, dakle, to je 2/3 puta TA. Sad dalje računamo, CT je 2/3 puta 1,5, ovo možemo da pomnožimo, CT je 3/3, dakle ovo je kroz 1, 3 put 1 je 3, 2 puta 1,5 je 3, to znači da je naše CT 1 decimetar. Da vidimo treći zadatak. Dati jednakokrugi trougao ABC sa osnovicom AB. Visina koja odgovara kraku BC gradi ugao od 37 stepeni i 15 minuta sa pod A osnovicom AB, pod B krakom AC. Izračunati unutrašnje uglove trougla ABC. Radimo zadatak pod A. Nacrtat ćemo naš jednakokrugi trougao.
Neka je ovo jednak okrki trougao, ABC, i poučit ćemo visinu koja odgovara kraku C. Evo je, visina koja odgovara kraku. Ova visina sa osnovicom gradi ugao od 37 stepeni i 15 minuta. Dakle, ovdje ćemo napisati 37 stepeni i 15 minuta. Od nas se traži da odredimo unutrašnje uglove. Mi znamo za unutrašnje uglove, ovdje nam je ugao alfa i ovdje nam je ugao alfa, to su uglovi na osnovici, oni su međusobno jednaki. I kod temena C imamo ugao gama. Hajde da izračunamo koliki su uglovi alfa i gama. Koristit ćemo prvo ovaj ovdje trougao. Prvo slično kao i u prvom zadatku, ovaj trougao ima unutrašnje uglove 37 stepeni 15 minuta, ugao od 90 stepeni i ugao alfa. To ćemo i napisati. Alfa plus ugao od 90 stepeni plus ugao od 37 stepeni i 15 minuta u zbiru daju ugao od 180 stepeni. Sabraćemo. Alfa plus 90 stepeni i 37 minuta kad se sabere dobit ćemo 127 stepeni i 15 minuta. To je zajedno jednako 180 stepeni. Ugao alfa dobit ćemo tako što ćemo od 180 oduzeti 127 stepeni i 15 minuta. I ugao alfa ćemo zapravo dobiti tako što ćemo od 179 stepeni i 60 minuta, pozajmimo jedan stepen, oduzmemo 127 stepeni i 15 minuta i dobit ćemo da je ugao alfa kad se oduzme minuti 60 minus 15 je 45 minuta, 179 minus 127 je 52 stepena. Dakle, ugao alfa je 52 stepena 45 minuta. I sada koristimo činjenicu da alfa plus gama daju 180 stepeni. Dakle, imamo ugao od 52 stepena i 45 minuta plus također 52 stepena i 45 minuta plus ugao gama daju ugao od 180 stepeni. Ovo kad se sabere, dobit ćemo 104 stepena i 90 minuta plus ugao gama da je jednako 180 stepeni, odnosno 105 stepeni, ovdje imamo jedan stepen od 90 minuta i 30 minuta plus ugao gama je 180 stepeni. Ugao gama ćemo dobiti tako što ćemo od 180 oduzeti 105 stepeni i 30 minuta. Ugao gama ćemo dobiti tako što ćemo od 179 stepeni i 60 minuta, isto koristimo kao i ovdje, pozajmujemo jedan stepen, oduzeti 105 stepeni i 30 minuta i ugao gama ćemo dobiti kao ugao od 74 stepena i 30 minuta. Mi smo naš jednokokreki trougao rešili. Zadatak pod B, vrlo slično, ponovo ćemo nacrtati jednokokreki trougao, nacrtat ćemo visinu koja odgovara kraku BC, obeležit ćemo BC i A. Ovdje je sada ugao od 37 stepeni i 15 minuta, dakle na ovaj način dobijamo ugao koji gradi naša visina sa krakom AC i ovdje nam treba gama, ovdje nam je ugao alfa i ovdje je ceo ugao alfa. Sada ponovo posmatramo ovaj ovdje trougao. Imamo gama plus 90 stepeni plus 37 stepeni i 15 minuta, da je to 180, vrlo slično kao i ovdje. Dakle, dobit ćemo da je gama plus 127 stepeni i 15 minuta jednako 180. Dobit ćemo da je ugao gama jednak uglu od 180 stepeni minus ugao od 127 stepeni i 15 minuta, kao i u prethodnom slučaju. I dobit ćemo da je gama 52 stepena i 45 minuta. I sada koristimo ovu činjenicu. Dakle, alfa plus gama je 180. 2 alfa plus ugao od 52 stepena i 45 minuta je ugao od 180 stepeni. 2 alfa ćemo dobiti tako što ćemo od 180 oduzeti 52 stepena i 45 minuta i dobit ćemo da je 2 ugla alfa jednako sa uglom od 127 stepeni i 15 minuta. Sada ugao alfa dobijem tako što ćemo 127 stepeni i 15 minuta podeliti sa 2 i ovdje ćemo dobiti ugao alfa. Hajde da 127 stepeni i 15 minuta podelimo sa 2, ovdje ćemo imati sekunde. Dakle, 127 stepeni i 15 minuta podelimo sa 2, malo ćemo da razmaknemo. 12 podelimo sa 2 je 6, 6 puta 2
je 12, kad se oduzme, spustimo još i sedmicu, 7 podeljeno sa 2 je 3, dakle 63 stepena, 3 puta 2 je 6 i ostatak je 1 stepen. Taj 1 stepen pretvaramo u 60 minuta i dodajemo na ovih 15. Više nemamo 15 minuta, imamo 75 minuta. Hajde to da podelimo. 7 podeljeno sa 2 je opet 3, 3 puta 2 je 6, kad se oduzme, ostane 1, spuštamo peticu, 15 podeljeno sa 2 je 7, 7 puta 2 je 14, ostatak je 1, to je 1 minut. Taj 1 minut pretvorit ćemo u 60 sekundi, ovo su na minuti, i tih 60 sekundi prepisat ćemo ovde, 60 sekundi ćemo podeliti sa 2, dobit ćemo 30 sekundi. Dakle, ugao alfa ima 63 stepena, 37 minuta i 30 sekundi. I poslednji zadatak za ovu video lekciju. Poluprečnik kruga opisanog oko jednakostraničnog trougla je 2 cm. Izračunati poluprečnik upisanog kruga i traži se kolika je dužina visine tog trougla. Ovo će biti naš jednakostranični trougao. Poluprečnik opisanog kruga. Ovo će biti naš poluprečnik opisanog kruga, on je 2 cm. Kaže se koliki je poluprečnik upisanog kruga i kolika je dužina visine tog trougla. Ovo je zapravo poluprečnik upisanog kruga. Ovo se od nas traži. Ovo je naše nepoznato, ovo je naš x. Međutim, primetite, poluprečnik opisanog kruga plus poluprečnik upisanog kruga je isto što i težišna duž koja odgovara stranici A. Mada je ovo težišna duž koja je inače u jednakostraničnom trouglu, pošto su sve međusobno jednake. Ali također ne smemo da zaboravimo. RO plus RU zapravo se poklapa sa visinom. Ne zaboravimo da je ovo tačno, zato što se visina i težišna duž u jednakostraničnom trouglu poklapaju. Ova tačka je težište. Obeležit ćemo. Znamo da težište deli težišnu duž u razmeri 2 naprema 1. To zapravo znači da je poluprečnik opisanog kruga jednak 2/3 puta težišna duž koja odgovara stranici. Sada ćemo zameniti ono što znamo. Poluprečnik opisanog kruga je 2 cm, to je jednako 2/3 puta, a težišna duž je jednaka visini. Kako ćemo dobiti visinu? Visinu ćemo dobiti tako što ćemo 2 podeliti sa 2/3, primenimo recipročnu vrednost, h ćemo dobiti kao 2 puta 3/2, skratimo ove dve dvojke i dobijamo da je h 3 cm. Sada koristimo činjenicu, ovo što nama treba, ovaj x, to je naše RU. Poluprečnik upisanog kruga, pošto je ovo jednostavno težišna duž, dobit ćemo kao 1/3 težišne duži. RU znamo da je 1/3 puta, a primetite, težišna duž se poklapa sa visinom, dakle i težišna duž je takođe 3 cm. Ubacimo ta 3 cm, skratimo ove dve trojke i dobijamo da je RU 1 cm. Dakle, poluprečnik upisanog kruga je 1 cm. Toliko o video lekciji. U sledećoj video lekciji naučit ćemo kada su trouglovi podudarni i naučit ćemo kako da dokazujemo da oni jesu podudarni i da izvlačimo iz te podudarnosti potrebne elemente. Do tada, prijatno!